Dvodnevni turnir prijateljstva u Belegišu međunarodnog karaktera sa 74 ekipa i 1108 mladih fudbalera uzrasta od 2007. do 2011. godište otvoren je intoniranjem srpske himne. Učesnici i iz Republike Srpske, Skoplja i Zagreba. Utisci su dobri, utakmica je završena 0-0, nadam se da ćemo pobediti sledeću. Turnir je super i moja ekipa... Ja očekujte pobedu. Jeste. Pobedili smo utakmicu, čekamo da osvojimo turnir i došli smo po zlatu. Organizator turnira je Škola fudbala Vojvodina Stari Banovci i fudbalski klub Podunavac iz Belegiša na čijem se stadionu i odigravaju susreti. Tradicija je da bude međunarodnog karaktera, ali je ovo trenutno do sada najbrojniji turnir koji smo organizovali. Prisutne je pozdravio, ujedno je otvorio turnir predsjednik Staropazovačke opštine. Veliki je značaj da sva naša deca i sva naša mesta sa teritorije naše opštine, da što više deca u raznim sportskim sekcijama i klubovima učestvuju, da ih od malih nogu naviknemo da budu sportisti, pre svega da bi živeli zdravo, a na kraju krajeva kasnije neko od njih i napravi uspešne sportske karijere. Utakmice na stadionu fudbalskog kluba Podunavac u Belegišu igraju se po sistemu takmičenja 5+1, a za prve tri plasirane ekipe pripremljeni su pehari i medalje, kao i za najboljeg igrača turnira, strelca i golmana, ali i prelazni pehar za ekipu desetogodišnjeg uzrasta.